Prilikom nedavne posjete predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića opštini Nikšić od strane udruženja penzionera tog grada inicirano je obezbeđenje pomoći ovoj posebno socijalno ugroženoj kategoriji stanovnika u toj opštini. Uvažavajući složenost položaja penzionera, posebno u uslovima aktuelne epidemiološke situacije, predsjednik Đukanović se obavezao da u saradnji sa domaćim donatorima obezbijedi pakete pomoći za oko 1400 penzionera sa najnižim penzijama. Pomoć je stigla, a prvi čovjek grada Veselin Grbović zahvalio se na humanom gestu koji će najugroženijima mnogo značiti. Ja se ovom prilikom zahvaljujem i nacionalnom koordinacionom tijelu, prije svega predsjedniku države koji uvijek u pravo vrijeme reaguje i osjeti gdje su pravi problemi. Opština sa svoje strane će svakako nastaviti u tom smislu i dalje najugroženije da pomaže. Brza i pravovremena realizacija obećanog od strane predsjednika Đukanovića i potpredsjednika vlade Milutina Simovića u novonastalim okolnostima uslovljenim pandemijom koronavirusa na najbolji način potvrđuje koliko država vodi računa o svim kategorijama stanovništva. Samo za dva dana oni su donijeli odluku za 1400 paketa za najugroženije penzionere. Ja moram da se zahvalim predsjedniku države, vladi Crne Gore, sve za ovo što su učinili. U skladu sa preporukama Nacionalnog koordinacionog tijela, pakete pomoći podijelit će Crveni krst Nikšić, a podršku za realizaciju akcije solidarnosti pružile su kompanije Voli i NTC Logistik. Mi smo od početka mjera, uvođenja mjera do sada podijelili pomoć za preko 1200 porodica na teritoriju opštine Nikšić koji su se nama javili sa zahtjevom za pomoć. To smo uradili uz pomoć volontera Crvenog krsta kojih imamo u ovom trenutku preko 60. Svi oni su svakodnevno radili po terenu, to ćemo nastaviti i dalje da činimo. Naravno, prvenstveno ćemo se fokusirati sad na raspodjelu humanitarne pomoći. Prehrambene proizvode i sredstva za higijenu u naredna dva dana dobit će oko 1400 najugroženijih penzionera iz Nikšića.